Dobro vam večer, poštovani gledaoci. Ja sam Željana Mehmedika, ovo su vijesti dana. Savjet ministara BiH na prvoj sjednici u novom sazivu usvoji odluku o privremenom finansiranju institucija. Tužilaštvo BiH podiglo optužnicu protiv bivšeg ministra bezbjednosti BiH Dragana Mektića. Vlada Republike Srpske donijela odluku da najniža plata bude 520 maraka. Premijer Crne Gore Duško Marković upozorio mitropolita Amfilohija da ne podstiče nerede u Crnoj Gori. Savjet ministara Bosne i Hercegovine usvojio je odluku o privremenom finansiranju institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obaveza BiH za prva tri mjeseca naredne godine u iznosu od 241,5 miliona konvertibilnih maraka do usvajanja budžeta za 2020. godinu. Sjednicu je pratila Edina Nurekić. Odluka o privremenom finansiranju državnih institucija i međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine za prva tri mjeseca 2020. godine usvojena je dva dana prije njenog početka. Godinu na izmaku obilježilo je usvajanje budžeta institucija Bosne i Hercegovine za samu godinu na izmaku, budžeta koji je već gotovo potrošen. Sa kašnjenjem od godinu i dva mjeseca koliko je prošlo od općih izbora, formiran je i najviši organ izvršne vlasti. Procesom imenovanja vijeća ministara deblokiran je i rad parlamenta Bosne i Hercegovine. Sportskim rječnikom budžet je usvojen u sudijskom vremenu, pa ukupni prihodi u godini koju ispraćamo iznose 966 miliona konvertibilnih maraka, što je za 16 miliona više nego 2018. godine. Parlament je dobio povećanje troškova za 310 hiljada konvertibilnih maraka, iako u 2019. na što su ukazali i pojedini delegati nije radio. Nacrt budžeta za narednu godinu još je u izradi. U nastavku poslušajte izjavu predsjedavajućeg vijeća ministara BiH. Razgovara se danas sa gospodinom Bevandom, on nije dobio još ni sve prijedloge budžetske zahtjeve svih budžetskih korisnika. Očekujemo da će naredno nekoliko dana biti kompletirani svi zahtjevi budžetskih korisnika, a nakon toga bit će koncipiran dokument zvan nacrt budžeta zajedničke institucije za 2020. godinu. Po meni je realno da do kraja januara imamo prvi dokument, a da ga u februaru i prvoj polovini marta usvojimo u svim potrebnim čitanjima, kako je to definisano poslovnikom predstavničkog doma, naravno i poslije toga Doma naroda. Na dnevnom redu sa minimalnim brojem tačaka među usvojenim odlukama vijeća ministara BiH izdvaja se i ona o izdvajanju dodatnih 14,5 miliona konvertibilnih maraka Upravi za indirektno oporezivanje za izgradnju graničnog prelaza Bratunac-Ljubovija. Na taj način stvorene su pretpostavke da Uprava za indirektno oporezivanje zaključi ugovor izgradnji ovog prelaza na osnovu tendera koje su već u prethodnom vremenskom periodu provedene. Kada je u pitanju granični prelaz Svilaj, donesena je odluka da se zadužuje Uprava za indirektno oporezivanje da u okviru ranije obezbjeđenih sredstava započne radove na izgradnji graničnog prelaza Svilaj, Donji Svilaj. Vijeće ministara BiH donijelo je odluku o zaključivanju ugovora za finansiranje izgradnje koridora 5C u vrijednosti od 140 miliona eura. Kada je riječ o imenovanju predstavnika BiH u međunarodnim finansijskim institucijama, dogovoreno je da Vjekoslav Bevanda bude guverner kod EBRD-a, Bisera Turković pri Svjetskoj banci, a Zoran Tegeltija pri Međunarodnom monetarnom fondu. Ono što jeste novina jeste opredjeljenost vijeća ministara BiH da sjednice budu otvorene za javnost. No s obzirom na tehnička i proceduralna ograničenja, dat je rok od 60 dana generalnom sekretarijatu da ponudi tehničko rješenje. Studio. Za dnevnik se javila Edina Nurekić. Ne može većina sebi dati pravo da donosi odluke o bilo čemu. Tačno se znaju nadležnosti i procedure, poruka je aktuelne vlade u kantonu Sarajevo. S druge strane, nova skupštinska većina koju čine SDA, SBB i DEF tvrde da su posljednja dešavanja legalna i legitimna. Dok traju optužbe, ko je ispoštovao proceduru, ako ne, situacija u ovom kantonu i dalje ostaje neizvjesna. Ako bilo koja odluka sa sporne sjednice Skupštine kantona Sarajevo koja je održana u subotu bude upućena u daljnju proceduru, aktualna vlada kantona Sarajevo najavila je da će uputiti apelaciju Ustavnom sudu. Implementirati zaključke s te Skupštine i izabrati Mirzu Čelika za predsjedavajućeg Skupštine povrijedit će vitalni nacionalni interes hrvatskog naroda, vjerovatno kluba ostalih, a o tome će se izjašnjavati klub Srba.
Zato sam ljudi uzeo pečat. Zato smo zarobili pečat. Pečat je zarobljen, u skupštini je na sigurnom. Zna li taj gospodin koja je to zloupotreba funkcije sa koje je otišao tako što je to prepustio jednoj dami? Da bi se sakrio iza nje, jer onaj ko uzme pečat nezakonito, a postoji zakon o pečatu, ja molim da ga izuče, čini teško krivično djelo. Predsjednik stranke Demokratske akcije Bakir Izetbegović je kazao da je šestorka bila tvrd orah. Vlast na čelu s Edinom Fortom, tvrdi Izetbegović, ispisala je svoju zadaću i dobila negativnu ocjenu partnera i javnosti. Oni će se još jedno vrijeme odupirati, pravit će neki show tu koji će trajati 15 ili mjesec dana i otići naravno. Ne mogu se suprotstaviti volji većine. Nije prošlo ni jedan mjesec da neki gaf teški nisu napravili. Evo, neka prođe i ovaj januar. U februaru ćemo imati novu bolju vladu. Aktuelna vlast u ovom kantonu poziva novu skupštinsku većinu da se vrate u okvire redovnog dešavanja, prije svega da 8. januara bude izglasana odluka o privremenom finansiranju, a 16. januara utvrde tačan datum na kojem će glasati o nepovjerenju aktuelnoj vladi. Apsolutno ne želimo odugovlačiti ili držati se, kako rekao, kandžama za vlast, ali smo odlučni da se smjena vlade ove može i mora dogoditi samo u onim procedurama koje su propisane Ustavom i Poslovnikom i drugim zakonima, kao što recimo Zakon o vladi. Dok dešavanje u kantonu Sarajevo između dvije strane ostaju neizvjesna, četiri partnera iz nekadašnje šestorke, naša stranka SDP, Narod i pravda i Nezavisna BiH lista, nastavljaju razgovore i izradu novih dokumenata da bi zajednički nastupili na lokalnim izborima kada je riječ o načelnicima i gradonačelnicima Sarajeva. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Dragana Mektića u svojstvu bivšeg ministra bezbjednosti Bosne i Hercegovine, Igora Goljanina, šefa kabineta ministra, Samira Agića kao pomoćnika ministra u Ministarstvu bezbjednosti, te Edina Garaplije u svojstvu odgovorne osobe i vlasnika Instituta za zaštitu od požara i eksplozija INZA d.o.o. Sarajevo. Prema navodima optužnice, navedene osobe su zloupotrebom položaja i ovlasti počinile krivično djelo visoke korupcije koja šteti međunarodnom ugledu Bosne i Hercegovine, a dokumentovana su različita vršenja zloupotrebe položaja ili ovlasti najviših državnih zvaničnika i službenika u Ministarstvu bezbjednosti BiH prilikom realizovanja međudržavnog projekta prekogranične saradnje u oblasti vatrogasca, a koji je finansirala delegacija Europske unije u Bosni i Hercegovini. Ibro Čufurović prvi je državljanin Bosne i Hercegovine koji je prvostepeno osuđen na 4 godine zatvora za terorizam nakon kraha takozvanog ISIL-a. Iako su krajem 2018. godine pooštrene kazne za terorizam, suđeno mu je po starom zakonu jer je u vrijeme Čufurovićevog ratovanja u Siriji on bio na snazi. Istraživali smo kakva je kaznena politika u Bosni i Hercegovini i jesu li ispoštovane preporuke međunarodne zajednice. Kod nas zatvorska kazna od 4 godine za ratovanje u Siriji, a u Sjedinjenim državama 13,5 godina. Izmjenama krivičnog zakona BiH prilično je podignut donji prag za pojedina krivična djela. Ipak u slučaju Ibre Ćufurovića, prvog povratnika kome se sudilo od sloma Islamske države, primjenjivao se stari zakon, jer je Ćufurović ratovao u Siriji u vrijeme njegovog važanja. Pretpostavka je da će i u slučajevima nekih drugih povratnika biti isto. Pri odmjeravanju kazne sused rukovodio i dosadašnjom sudskom praksom koja se odnosi na visinu izrečenih kazni za ovo djelo. Čuli smo više puta da je kazni kreću u rasponu od maksimalno što je izrečena i to jedna kazna od 4 godine. Teška procjena bezbjednosne prijetnje, nepredvidivost, surovost samo su neki od argumenata za oštrije kazne presuđenim teroristima. Izmjenama od prošle godine BiH je ukinula uslovni otpust i otkup kazne. To je svakako bio korak u dobrom pravcu. Ipak zbog proceduralne sporosti tu smo gdje jesmo, poručuje državni ministar pravde. To je naša problematika u Bosni i Hercegovini, mi moramo biti toga svjesni. Zbog toga smo i apelirali i apeliramo i dalje da se zakonske procedure brže donose, da se zakoni brže provode. Uprkos pooštravanju na blage kazne u Bosni i Hercegovini, nedavno je upozorio i State Department, posebno zato što je, kako kažu, čak i prošle godine nekoliko desetina BiH građana pokušalo da otputuje na strana ratišta. U prosjeku 25 osoba koje su procesuirane i osuđene u Bosni i Hercegovini dobile su zatvorsku kaznu u trajanju od 1 godine i 11 mjeseci zatvora za aktivnosti povezane sa terorizmom, uključujući i ratovanje u Siriji.
Međunarodni stručnjaci hvale izmjene zakonodavstva, ali upozoravaju da i dalje najslabija tačka ostaje deradikalizacija nakon povratka sa stranih ratišta. Čak ni Evropljani nisu zadovoljni zatvorskim sistemima, jer se pokazalo da tamo dolazi do indoktrinacije drugih osuđenika. Dok se u BiH taj model tek razrađuje, ostaje otvoreno pitanje hoće li biti provjere eventualne odgovornosti žena kao u Evropi. Nije isto ženska osoba koja je otišla svojevoljno i bila ideološki indoktrinirana i sam pristup ka formi deradikalizacije ili neko ko je prisiljen na to i bio eventualno žrtva u samom sukobu. Koliko smo mi spremni zavisi od rada tužilačkih i policijskih organa. Koliko to oni dobro dokumentuju, toliko mislim da će sud morat prihvatiti te dokaze i da ljude zadrži na onom mjestu gdje im je u stvari mjesto. Za krivična djela terorizma kao i ona povezana sa terorizmom u Bosni i Hercegovini do sada je osuđeno oko 40 osoba na ukupno 150 godina zatvora. Najveću kaznu dobio je Husein Bilal Bosnić 7 godina zatvora i to zbog vrbovanja i podsticanja na terorizam te organizovanje terorističke grupe. Vlada Tuzlanskog kantona je na današnjoj sjednici dala negativnu ocjenu rada direktora uprave policije Tuzlanskog kantona Dževadu Kormanu. Ovim je urađen prvi korak za njegovu smjenu. Početkom naredne godine, kada se konstituiše novi nezavisni odbor, bit će raspisan javni konkurs za izbor direktora uprave policije Tuzlanskog kantona. Direktora uprave policije Tuzlanskog kantona Dževada Kormana vlada Tuzlanskog kantona ocijenila je negativnom ocjenom u svim segmentima njegovog rada. Ministar unutrašnjih poslova je novinarima na konferenciji za štampu predočio obiman izvještaj potkrijepljen statističkim pokazateljima koji ukazuju na negativne trendove stope kriminala, sigurnosti u saobraćaju, ali i poremećenim odnosima unutar policijskih struktura. Vlada mi je motivacija 1, timski rad 1, jednak pristup prema radnim kolegama i građanima 1, komunikativnost 1, donošenje odluka i kreativnost 1, razvoj ličnosti i stručno usavršavanje 2, ipak je bio 3 dana u nebu. Tačnost pri izvršavanju zadataka 1 i primjena znanja i vještina 1. Opozicija aktualni postupak smjene direktora uprave policije vidi kao još jedan korak u urušavanju pravnog sistema u Tuzlanskom kantonu. Šef SDP-ovog kluba u kantonalnoj skupštini Dževad Hadžić kaže da je i ranije bilo političkog miješanja na rad policije i izbor čelnih ljudi u policiji, ali nikada rad policije nije na ovakav način ocjenjivan. Nije to poruka samo direktora uprave policije, nego poruka i svim drugim unutar sistema bezbjednosti, policijskim službenicima, inspektorima, da njihov rad nije zadovoljavajući, odnosno da je negativno prošle godine i time se šalje poruka još jedna, to je da ukoliko ne budu slušali politiku, da će i oni biti ocjenjeni negativnom ocjenom, što je jako, jako ružna poruka u ovom trenutku. Jedan dio poslanika u Skupštini Tuzlanskog kantona smatra da je vrlo teško u postojećem političkom ambijentu, kada nezavisni odbor imenuje kantonalna skupština, osigurati kvalitetan civilni nadzor nad radom policije. Znamo kako, na koji način se konstituiše Skupština, znamo da u Skupštini sjede poslanici i predstavnici političkih partija i onda teško naći način da neko tu bude politički neovisan, odnosno da ne podlegne određenoj vrsti političkog pritiska. Nezavisni odbor koji nadzire rad policije imenovala je Skupština Tuzlanskog kantona prošle sedmice, a njegovo konstituisanje se očekuje početkom naredne godine. Zadatak ovog odbora biće da imenuje vršioca dužnosti direktora uprave policije, a potom i raspiše javni konkurs za izbor novog direktora. Vijeće za zaštitu vitalnog interesa Ustavnog suda Republike Srpske prihvatilo je zahtjev klubova delegata bošnjačkog i hrvatskog naroda u Vijeću naroda Republike Srpske za utvrđivanje povrede vitalnog nacionalnog interesa ova dva konstitutivna naroda u vezi sa zakonom o uzurpacijama i dobrovoljačkim kompetencijama koji je Narodna skupština usvojila 28. novembra. Vijeće je utvrdilo da su zahtjevi prihvatljivi s obzirom na to da je provedena procedura za zakone koji se odnose na vitalni nacionalni interes, kao i da su ispunjene ostale procesne pretpostavke za meritorno odlučivanje o zahtjevu saopšteno iz Ustavnog suda Republike Srpske. Vlada Republike Srpske donijela je odluku da najniža plata u tom entitetu bude 520 maraka. Ova odluka je donesena nakon što Ekonomsko-socijalni savjet na prethodnim sjednicama nije uspio postići konsenzus o najnižoj plati jer su poslodavci iznijeli stav da nisu u mogućnosti dati platu veću od 500 konvertibilnih maraka, a predstavnici sindikata tražili su 550. Na sjednici je prihvaćen prijedlog odluke o odobravanju sredstava za socijalno zbrinjavanje radnika od 2.331.164 marke.
Cijenimo da ćemo svim ovim mjerama koje preduzimamo kada je u pitanju ukupan privredni život u Republici Srpskoj već u sljedećoj godini, dakle, uspjeti da prosječan lični dohodak u Republici Srpskoj bude 1000 konvertibilnih maraka. On je već prema zadnjim statistikama 917. Dakle, jednostavno približili smo se i uskladili, odnosno približili smo se, izjednačili sa federacijom. Ta razlika u svim proteklim godinama puno bila veća. Bura nakon usvajanja zakona o slobodi vjeroispovijesti u Crnoj Gori se ne stišava. Nakon izbijanja incidenata u skupštinama Crne Gore i Srbije, ali i brojnih protesta širom ove dvije zemlje, reagovao je i premijer Crne Gore. Duško Marković je mitropolitu crnogorsko-primorskom Amfilohiju uputio posljednje upozorenje uz napomenu da ne podstiče nerede. Premijer Crne Gore Duško Marković pozvao je sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori da se vrati u crkve i hramove. Osim toga, poručio je da pozovu vjernike da služe i da borave u hramovima, da ih ne pozivaju na pružanje otpora vlastima zbog zakona o slobodi vjeroispovijesti, jer ljudi iz crkava, hramova i sa liturgija izlaze na ulice, nakon čega se dešavaju neredi, napadi na policijske službenike, građane i imovinu. Poziv za dijalog je otvoren. Mitropolitu crnogorsko-primorskom savjetujem da ne postiče nezadovoljstvo i nerede, da je ovo posljednja opomena u tom smislu, jer Crna Gora i državne institucije neće dozvoliti izazivanje nereda, napada na državne službenike, na policiju i naravno ugrožavanje imovine i ograničavanje prava drugih građana. Policijska uprava Crne Gore saopštila je kako su građani koji su sinoć blokirali kružni tok prema aerodromu Podgorica gađali kamenjem policiju i povrijedili 4 službenika. Iz policije su poručili da će za eventualne buduće incidente odgovornim smatrati organizatore protesta, uključujući i crkvene vjerodostojnike. S druge strane, danas su lideri DF-a pozvali na pružanje otpora i u molitvama i na ulicama. Želim da pozovem građane Crne Gore, da pozovem vjerujuće ljude u Crnoj Gori, da je jedino na njima i na nama kao njihovim predstavnicima ostalo da se izborimo za one vrijednosti koje su u suštini definisale Crnu Goru. Zastupnik DF-a Predrag Bulatović pozvao je predsjednika države Mila Đukanovića da povuče zakon koji je potpisao. Jer ako to ne uradi i posle najnovih odluka koje je preduzela crkva protiv njega i svih članova parlamentarne većine iz poslaničkog kluba i vlade, Crna Gora ulazi u novu fazu nestabilnosti i bit će direktno odgovorni za sve posljedice koje postoje. Ministarstvo vanjskih poslova Crne Gore najoštrije je osudilo, kako navode, vandalske činove počinjene ispred ambasade Crne Gore u Beogradu i Ljubljani i Generalnom konzulatu u Sremskim Karlovcima. Iz ministarstva su dodali da je nivo zaštite objekata ambasada podignut na drugi stepen. Nepravosnažnom presudom bivši premijer Hrvatske Ivo Sanader osuđen je na 6, a lider MOL-a Zsolt Hernadi na 2 godine zatvora zbog primanja, odnosno davanja mita o aferi na MOL. Bivšem premijeru bit će oduzeto i 5 miliona evra. Riječ je o ponovljenom suđenju jer je prvu osuđujuću presudu 2015. ukinuo Ustavni sud. Prema optužnici Sanader je tražio 10 miliona evra mita, a dobio je 5. MOL mu je novac uplatio putem računa švajcarske firme Roberta Ježića. Hernadiju se sudi u odsutnosti dok je Sanader u Remetincu gdje izdržava kaznu zbog afere Planinska. Još jedan dobrovoljni vatrogasac poginuo je boreći se protiv požara koji bjesni istočnom Australijom, objavila je vatrogasna služba u trenutku kada se vatra širi prema Melbourneu. Radi se o trećem smrtnom slučaju dobrovoljnog vatrogasca otkad su požari buknuli u oktobru. 90% vatrogasaca koji se bore protiv stotina požara na istočnoj obali Australije su neplaćeni dobrovoljci koji brane svoje domove u trenutku kada se toplotni talas širi zemljom. Vlasti u Melbourneu, drugom po veličini gradu u Australiji, obavijestile su oko 100.000 ljudi da trebaju napustiti nekoliko predgrađa. Ukupno je 11 osoba poginulo u požarima koji su uništili više od 1000 kuća i 3 miliona hektara tla. Ostanite uz nas u nastavku dnevnika, donosimo i ove sadržaje. Počelo uručenje rješenja o otkazu preostalim radnicima Aluminija.
Glavni odbor sindikata radnika u zdravstvu kantona Sarajevo donio odluku o nastavku štrajka. U bosansko-hercegovačkim gradovima u toku posljednje pripreme za doček nove 2020. godine. Započelo je uručivanje rješenja o tehnološkom višku za najveći broj preostalih uposlenika mostarskog aluminija. Do sutra rješenje će dobiti oko 170 radnika, dok bi preostali radnici rješenja trebalo da dobiju u januaru. Opširnije će Nikola Bačić. Godinu na izmaku, barem što se Mostara tiče, definitivno je obilježio pad aluminijskog giganta aluminija. Već na početku 2019. se upozoravalo na ono što bi se moglo dogoditi i eto 10.7.2019. dogodilo se isključenje struje kojim je aluminij kao takav prestao postojati. I sada sa zadnja dva dana kalendarske godine, nakon što su u 8. mjesecu otpustili već 500 ljudi kao tehnički višak, još dodatnih 170 ljudi dobiva pisma proglašenja tehnološkim viškom. Te obećanje da će biti zbrinuti, to jest da će im otpremnine biti isplaćene do 15.1. Mi smo zadnji put kad smo bili ovdje prije sjednice nadzornog odbora najavili kako bi se ovo moglo dogoditi i kako će ostati zapravo zaposleno tek nekih 20-ak do 30-ak ljudi koji će uglavnom štititi vlasništvo tvornice, dok će oni radnici koji su očistili ćelije i pripremili sve za investitora otići kućama uz otpremnine. Što se investitora tiče, dvije ponude kinesko-izraelskog konzorcija Abraham su odbijene, ali eto, jedan mali tračak nade još uvijek postoji, budući da je resorni ministar Nermin Džindić najavio da će u novoj godini održati još jedan sastanak sa predstavnicima tog kinesko-izraelskog konzorcija. Ostaje da vidimo hoće li nešto uspjeti napraviti, ali aluminij ovakav, ako je tvornica ljudi, a ljudi su dobili otkaze, aluminij više neće postojati u 2020. godini. Nikola Bačić, BHT1, Mostar. Radnici u zdravstvu u kantonu Sarajevo nastavljaju četveromjesečni opšti štrajk. Ovu odluku donio je glavni odbor sindikata radnika u zdravstvu. Predsjednik sindikata Edo Selimić rekao je da će zdravstveni radnici čekati na formiranje nove vlasti u kantonu da bi sa njima nastavili pregovore. Potreba donošenje zakona o podsticajima, zaštita domaće proizvodnje, veći podsticaj i zahtjevi su poljoprivrednika koji će se prenijeti i u novu godinu. Istovremeno, poljoprivredni proizvođači su počeli pregovore sa resornim ministarstvom o pravilniku o podsticajima za sljedeću godinu. Iako je agrarni budžet Republike Srpske za 2020. godinu veći za 4 miliona maraka u odnosu na ovu, poljoprivrednici tvrde da je nedovoljno u odnosu na potrebe. Godina na izmaku za poljoprivrednike bila je neizvjesna. U Savezu udruženja poljoprivrednih proizvođača kažu da su imali dobre prinose pšenice, izuzetan rod kukuruza, ali problem je predstavljao nekontrolisan uvoz, odnosno niske otkupne cijene. Pšenica je doživjela jedan debakl što se tiče cijene, onda je naglo došlo do skoka cijena kada je pšenica pod znake navoda odležala u nekim skladištima. Kukuruz ima još uvijek nerentabilnu cijenu. Godina je bila veoma teška, teško se podnosilo ovo, sad bila vrućina, sad hladnoća, to je u mljekarstvu veoma teško, broj mljekara pada. Za razliku od proizvođača mlijeka, živinari su zabilježili značajan uspjeh. U ovoj godini su dobili odobrenje za izvoz mesa u zemlje Evropske unije. Ne samo da je značajno za proizvodnju, značajno je i za naše kupce, koji na takav način dobije jedan kvalitet koji je kontrolisan, znači kontrolisan, ispravan za ovaj potrošače. Izazovi u narednoj godini za vlasti biće zahtjevi poljoprivrednika za zaštitom domaće proizvodnje, što je neophodno za postizanje konkurentnosti. Da domaći proizvođač stavi u isti status kao i one strane koji prodaju bez carine na našem tržištu. Znači, ako neki status ima neki proizvođač iz Hrvatske, iz Evropske unije, trebaju i nama da se dadne isti status u visini podsticaja. Ako se ne može dati visina podsticaja, onda se može uvesti carina na taj proizvod. O raspodjeli podsticaja za narednu godinu se pregovara. Agrarni budžet raspolaže sa 75 miliona maraka, što je 4 miliona više u odnosu na ovu godinu. Imamo nekih novih mjera, one su vezane za neka područja koja imaju otežane uslove za razvoj poljoprivrede, jer smo predvidjeli neka nova sredstva za recimo Hercegovinu za
područja na većoj nadmorskoj visini imamo novu mjeru vezanu za veterinare, za opremanje njihovih veterinarskih organizacija, laboratorija i tako dalje. Imamo također opredjeljenje da više investiramo u kapitalne investicije. Resorni ministar naglasio da će se pravilnikom o posticajima koji bi trebao biti donesen već u januaru nastojati pravično raspodijeliti raspoloživa sredstva. Najavio je i da će se raditi na donošenju zakona o posticajima. Pripreme za novogodišnju noć u gradovima Bosne i Hercegovine su u završnoj fazi. Provjerili smo kakva su očekivanja te da li će i ove godine doček biti turistički uspješan. Baš kao i u ostatku svijeta, radost novogodišnje noći dijelit će i građani Bosne i Hercegovine, ali i turisti koji u velikom broju stižu u našu državu. Bogata ponuda te raznovrstan izbor izvođača ponudit će sjajnu zabavu. Širom Bosne i Hercegovine građani se pripremaju za novogodišnju noć. Javni doček u Sarajevu bit će održan na Trgu Bosne i Hercegovine. Ilma Karahmet i Željko Joksimović uvešće građane u novu godinu. Premda je grad spreman za doček najluđe noći, mnogi od građana rekli su da će ovu novu godinu dočekati u toplini svojih domova. Kod kuće i atmosfera je ona fenomenalna, uživamo u ovaj duhu, tipično sarajevski ovako ovaj period. Planiram da dođem ovdje na platovu, s obzirom da sam volim pratiti Željka Joksimovića. Jedino, ako su veliki minusi, tada će me to spriječiti i nadam se da će biti organizacija kada je u pitanju policije i tako dalje, zašta. Ja ću doći kod kuće. Mi smo ipak treća dob, ja i supruga. Evo sad smo došli iz Danske, juče na večer, tako da imamo velika očekivanja za Željka. U jednom nedostatku skučene nadležnosti i konkretno u nedostatku dovoljnih izvora i direktnih i indirektnih prihoda za grad Sarajevo, mi smo uspjeli maksimum iz jako minimalnog budžeta i nadležnosti i mogu reći da smo mi iz uloge grada Sarajeva jako zadovoljni. Građani i posjetioci Banja Luke imaju priliku osjetiti novogodišnji duh već od 7. decembra kada je otvorena Zimska varoš. Iz turističke zajednice su, kažu, veoma zadovoljni. Smještajni kapaciteti su gotovo popunjeni. Bogat program najavljen je i za novogodišnju noć. 31. tradicionalno počinjemo u 12 časova proslavom, znači dječje nove godine, bogat program za djecu, dječji izvođači. Tako evo, koristimo i ovu priliku da pozovemo što veći broj djece da dođu i prisustvuju dječjoj nove godini. Naravno, i ove godine imamo tri koncerta. Mostar se i za doček 2020. godine trudi gostima ponuditi izbor najbolje urbane muzike u regiji. Gustafi, rasplesani mnogočlani sastav iz Istre, dolaze prvi put u Mostar. Hladno pivo neću posebno predstavljati. Urbani angažovani rok. Oni sami po sebi, znači svojim hitovima, privlače na sve pozornice puno ljudi. Eto, sa njima ćemo ući u 2020. A da ima i onih koji novac umjesto na slavlje žele usmjeriti u humanije svrhe, primjer je Zvornika. Organizovanog javnog dočeka nove godine neće biti, jer novac usmjeravaju onima kojima je najpotrebniji, a to je socijalno ugroženo stanovništvo. Stoga za novogodišnje ukrašavanje gradskih ulica koriste ukrase iz prethodnih godina. No neće biti manje veseli, jer usrećujući druge, usrećujemo sebe. U Sarajevu je 24. put dodijeljena stipendija Fondacije Karim Zaimović za školsku 2018-2019. godinu. Ove godine je prema ocjeni žirija fondacije dobitnica stipendije studentica Akademije scenskih umjetnosti u Sarajevu Emina Kovačević. Ovogodišnja je 38. dobitnica stipendije Fondacije Karim Zaimović je Emina Kovačević. Dobitnica priznanja je četvrta godina studija Akademije scenskih umjetnosti u Sarajevu. Stipendija se dodjeljuje u čast nekadašnjeg najtalentovanijeg novinara i književnika koji je tekstove počeo objavljivati u 14. godini. Emina je, kao i dosadašnji dobitnici i dobitnice, pored dobrog prosjeka tokom školovanja, ima mnogo van nastavnih aktivnosti koje su zapravo ono što uvijek nas privuku i izdvoje je od ostalih, na osnovu čega zapravo i dobije stipendiju. Uz odličan prosjek ocjena tokom studija dramaturgije, ovogodišnju dobitnicu stipendije Karim Zaimović, Eminu Kovačević iz fondacije su izabrali i zbog velikog broja van nastavnih aktivnosti i društvenog djelovanja. Prije svega bih
Htjela da kažem da je za mene lično Karim neka vrsta simbola umjetničke posvećenosti, otpora i borbe za slobodu. On je postao moj lični heroj, super heroj kao strip junak i moj idol i moj uzor. Fondacija Karim Zaimović osnovana 1996. godine s ciljem očuvanja imena i djela novinara i književnika Karima Zaimovića, koji je poginuo u avgustu 1995. godine, stipendira studente sa izrazitim talentom iz oblasti kulture, umjetnosti, književnosti i novinarstva, te pruža podršku mladim talentima iz navedenih oblasti. Festival Sarajevska zima 2020. godine će se odvijati pod motom Time for you, pick up art, a u periodu trajanja ugostit će više od 300 umjetnika iz 63 zemlje koji će se predstaviti sa 123 umjetnička projekta. Muziku za otvaranje ovogodišnjeg festivala komponovao je Eric Breton, dok je Total Design kreirala Mila Melang-Mars. Iako je zvanični početak 7. februar i u danima prije otvorenja, Sarajevska zima će ponuditi niz programa. U saradnji sa Sarajevskom filharmonijom Narodnog pozorišta, festival će jedan od programa posvetiti jubileju 250 godina Ludviga van Beethovena. 6. će biti izložba video performansi između sna i realnosti. Moja zemlja je rad kolektiva koji je vezan za Giorgio Riveru i njegove Argonaute. Riječ je o prezentaciji 25 umjetnika iz 25 različitih zemalja. S obzirom da je 2020. godina Beethovena u cijelom svijetu, mi smo radimo na programu, nismo ga još definisali, imamo nekoliko prijedloga, ali uglavnom će se izvesti neko djelo kompozitora Beethovena. Vrijeme za sportske sadržaje u Dnevniku. Igor Kristić je u studiju. U aktuelnosti je još uvijek novi trener fudbalskog kluba Sarajevo. Tako je, Željana, aktuelni lider i aktuelni šampion i trenutni lider Premier lige dobio novog trenera Vinka Marinovića. Sada već bivši selektor U21 reprezentacije Bosne i Hercegovine sa aktuelnim prvakom naše zemlje potpisao ugovor na 2,5 godine, a službeno predstavljanje imat će sutra u 11 sati u prostorijama kluba. A poslije dugo vremena odbojkaški sport u Bosni i Hercegovini pronašao je svoje mjesto pod suncem, što zbog nastupa reprezentativnih selekcija, što zbog financijske konsolidacije odbojkaškog saveza. Sve su to pozitivni vjetrovi u jedra za 2020. kada će Zenica zajedno sa hrvatskim Osijekom biti domaćin Evropskog prvenstva za juniorke. U protekloj godini, kada je odbojci riječ, zabilježeni su određeni pomaci u odnosu na prethodne. Čelnici saveza ističu dvije najvažnije stvari. Muška odbojkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine učestvovala je u Srebrnoj ligi, a djevojke su igrale veoma zapaženu ulogu u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo. Malo im je nedostajalo da se kvalifikuju na završnu smotru Starog kontinenta, a prvi čovjek saveza istakao je da je neodazivanje nekih igračica glavni uzrok što se reprezentacija nije kvalifikovala za Evropsko prvenstvo. Žensku i mušku seniorsku reprezentaciju će prijaviti kvalifikacije za Evropsko prvenstvo. To smo već donijeli odluku. Te kvalifikacije počinju oko 15. augusta. Međutim, s obzirom da će se desiti, sad ćemo vidjeti od 19. Evropsko prvenstvo za juniorke, a iz reprezentacija pojedine juniorke. Tako da mislim, vjerojatno će doći do pomjeranja kalendara Evropskog prvenstva, ovog muško-ženskog. Ove reprezentacije ostale također će ove godine izlaziti, znači, na balkanska prvenstva, i upravo ova informacija za vas da znate, u petak mi potpisujemo sa CEVom u Zenici, u hotelu Zenica, ugovor, znači zvanično sve o uslovima, o svemu, i da smo dobili, da je dvorana u Zenici dobila, znači, certifikat broj 1, znači najveću moguću ocjenu, i da ta dvorana, znači, ispunjava da se može igrati svjetska liga. Kao jedan od najvažnijih događaja u 2020. godini istaknuta je organizacija Evropskog prvenstva za juniorke koje će biti održano u Zenici. Osim ovog, u narednoj godini očekuju nas i mnogi drugi izazovi i svi se s pravom nadaju da će i ovaj sport kod nas nastaviti progresivno da napreduje. U odjevi recimo da bivši selektor nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine Mehmet Baždarević više nije trener francuskog drugoligaša Pariza nakon sporazumnog raskida saradnje. I za kraj još samo dodajemo da zbog nove povrede Britanac Andy Murray ponovo neće nastupiti na prvom Grand Slamu nove teniske sezone u Australian Openu koji počinje 20. januara. I toliko o sportu večera, Željana. Hvala ti.
Toliko i u ovom izdanju Dnevnika. Hvala što ste bili uz nas. Doviđenja uz podsjećanje na vijesti dana. Savjet ministara BiH na prvoj sjednici u novom sazivu usvojio odluku o privremenom finansiranju institucija. Tužilaštvo BiH podiglo optužnicu protiv bivšeg ministra bezbjednosti BiH Dragana Mektića. Vlada Republike Srpske donijela odluku da najniža plata bude 520 maraka. Premijer Crne Gore Duško Marković upozorio mitropolita Amfilohija da ne potiče nerede u Crnoj Gori.